Pod motom Tvoja hrana biće tvoj lijek, učenici 5. i 7. razreda Bijeljinske osnovne škole Sveti Sava u saradnji sa nastavnicima organizovali su u dvorištu škole tokom velikog odmora edukativno predavanje o značaju zdrave ishrane među školskom populacijom. Na štandovima koje svako odjeljenje je postavilo u školskom dvorištu, promoteri su svim učenicima dijelili voće i zdrave napitke koje su sami kupili ili donijeli od rođaka sa sela. E, ovo je sad, vidite, prihvaćeno baš masovno od učenika. Ovo je prvi put da imamo ovakvu promociju nečega. Jel, smatrali smo da je možda nekad dosadno samo da nešto promovišemo putem panoa ili teorijski, nego smo baš mislili da ponudimo danas hranu i čak smo imali sponzore neke sa sela, bake, deke koji slali jagode i tako to. U ovoj aktivnosti učestvuje oko 400 učenika, 5 petih i 5 sedmih razreda u dvije smjene.